Dobra sreća, drugari. Gde si jedan Milenče, gde si, gde si, jesi me sačekao Milenče, jesi li me sačekao, ajmo, ajmo Mile, ajde, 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 gde žuta, gde žuta, gde, gde žuta, gde? Up, up. Ti pavate? Gde ste, milički čiji, a? Šta radite, hoćete da ručate, a? Gdje si, mili? Plaše se od mene, beže, znači katastrofa. Ali dobro, provalili su onda granule, stavio sam im na njihovo mesto. Ljudi, kakva je lepa ova ženkica, ovo je ženkica. Kakva sam lepa, ko pufna jedna. Gdje si? Frka, frka. Joj, kako su plašljivi, znači šanse nema da mi oni priđu. Evo i bambalići. Tu su im granule. Mali, pojede ti sestra sve više, zato je i debela tolika što jede više od tebe. I ovdje sam im ostavio na njihovo staro mjesto. Tamo negdje idu u onu šumu. Gdje li idu, nemam pojma. Gdje ste bambalici? Gdje ste? Neću vam ja ništa, bre. I debele guzice kako preskaču. Aj sad vamo. I ona izvlači onda granulu, a ima vamo. Gdje vidi šta radi? Ej, šta radiš, mali, sto prosipaš to. Gdje vidi šta radi? Ovaj mali divljak. Divljaci? Gdje ste divljaci? Kako jedu ko mašine, vidi se da su žuće i žute. Kao mašine debelići jedu. Debelići? Gdje si debeliću? Gdje si? Gdje si malo? Sad ću ti ja pobrneš, a? Ti ja ništa, čoveče. Neću ti ja ništa, bebeliću. Bezi, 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 bezi. Moj kraj. Jeli, ljubavi, a kome si ubrao cveće ovo? Kome? Mami, tvojoj majkici. Evo, moj sinko ubrao mami maslačke. Nebitno koji je cvet, cvet, pitanje gest. Tarararau. Samo kako je lepo. A jedan stručnjak ima u rancu, imam 20 kila, znači najmanje. Ovdje svašta. Premio sam se dobro, ali imam da idem 2 km, 20 kila na leđu. Da su moji drugari samo slični siti. Evo ga vozić, ode na stanicu, sad će Igor za tobom. Imam još 15 minuta do voza, a 7-8 minuta pošli. Evo, stižem na železničku. 25 minuta, 2 km.
Коля, месячина, а? Месячина, месячина. Yeah.